Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 9. jul 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su JF starog 41 godinu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Prilikom pretresa njegovog stana, policija je pronašla i oduzela dva flash memorijska stika na kojima se nalazi više od 100 fotografija i videozapisa sa maloletničkom pornografijom. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu, posebnom odeljenju za visokotehnološki kriminal u Beogradu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi brzom i efikasnom akcijom pronašli su i uhapsili ID starog 47 godina osumnjičenog za ugrožavanje sigurnosti 46-godišnjeg poznanika. Sumnje se da je on sinoć sa flašom zapaljive tečnosti i uz pretnje došao u ulicu 46-godišnjaka, a kada je komšija pokušao da ga spreči, zapretio i njemu da će mu ugroziti porodicu i imovinu. Policija je odmah izašla na lice mesta i pronašla ID u blizini poznanikove kuće. U njegovom automobilu nađene su 3 flaše sa zapaljivom tečnošću. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa posrednicima Evropskog parlamenta u međustranačkom dijalogu Tanjom Fajon, Vladimirom Bilčikom i Knutom Fleckensteinom. Druga faza međustranačkog dijaloga pod pokroviteljstvom Skupštine Srbije i uz posredstvo evroparlamentaraca počela je u Palaci Srbija, a tema dvodnevnih razgovora su mediji. Razgovor će biti nastavljen sutra kada se očekuje i preskonferencija predsjednika parlamenta Ivice Dačića i predstavnika Evropskog parlamenta. Slede vesti u vezi korona situacije. U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano 110 novih slučajeva koronavirusa od 8.500 testiranih uzoraka, a preminule su 3 osobe. Epidemijski stručnjaci upozoravaju da će Delta soj pokazati svoju snagu i pre jeseni. Ponašamo se kao da korone nema. Mnogi ne poštuju preventivne mere, još smo daleko od kolektivnog imuniteta i još smo dalje od dovoljno vakcinisani mladih ljudi, kažu stručnjaci. Analizirajući aktuelne epidemiološke prilike u svetu i imajući u vidu karakteristike novog soja, Udruženje pedijatara Srbije preporučuje vakcinaciju protiv COVID-19 deci starijoj od 12 godina, saopšteno je iz tog udruženja. Delta soj koronavirusa, koji se brže širi od prethodnih varijanti, može biti otporan i na neke od tretmana antitelima, pa čak i na delimičnu vakcinaciju, pokazala je studija Francuskog instituta Pasteur. Ministarka trgovine i turizma Tatjana Matić izjavila je danas da bi delta soj koronavirusa mogao da ugrozi turističku sezonu, a da se svi koji nisu vakcinisani izlažu riziku. Matićeva je za RTS rekla da se svi strani državljani sa čijim zemljama ne postoje protokoli podvrgavaju kontroli i testiranju prilikom ulaska u Srbiju i boravka u zemlji. Polaznici Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici u periodu od 12. do 16. jula ove godine u rejonu Nacionalnog parka Fruška Gora, Brankovac i Crveni Čot izvodit će gađanje iz vatrenog oružja prilikom kojeg će upotrebljavati manevarsku municiju, navodi se u saopštenju MUP-a. Gađanje se izvodi u okviru postojeće terenske obuke i u skladu sa programom stručnog osposobljavanja polaznika Centra za radna mesta policajac, saobraćajni policajac i granični policajac, radi njihovog osposobljavanja za obavljanje policijskih poslova i zadataka u ruralnom geoprostoru. Terenska obuka biće izvođena u 4 navrata. O narednim terminima javnost će biti blagovremeno obaveštena.
Prethodnog vikenda zabeležen je pojačan intenzitet saobraćaja na naplatnoj stanici Stara Pazova i zadržavanja vozila do sat vremena. 105.000 vozila prošlo je naplatu u oba smera. Letnja sezona, kao i održavanje Exit festivala u Novom Sadu i ovog vikenda, doprineće pojačanom saobraćaju na naplatnoj stanici Stara Pazova. Svih 9 kanala za naplatu, putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 časa dnevno, bez pauze i u tu svrhu povećan je broj inkasanata i drugih zaposlenih. Javno preduzeće Putevi Srbije planira proširenje 26 naplatnih stanica koje su projektovane i izgrađene pre oko 30 godina, a prioritet će biti proširenje naplatne stanice Stara Pazova. Iz Puteva Srbije pozivaju vozače da pripreme tačan iznos novca za naplatu i koriste uslugu elektronske naplate putarinu, što će svakako doprineti bržem propuštanju vozila. Olimpijski plamen stigao je danas u Tokio uz skromnu ceremoniju kojoj je prisustvovalo samo nekoliko ljudi. Tačno 2 sedmice pre otvaranja olimpijskih igara 23. jula, olimpijski plamen je simbolično predan guvernerki Tokija Yuriko Koike, a organizatori su odlučili da plamen dočekaju na ovaj način kako bi se sprečila mogućnost zaraze koronavirusom. Predsednik Aleksandar Vučić je primio danas sportiste, članove olimpijskog tima Srbije i predstavnike sportskih saveza, trenere i selektore i poželeo im mnogo sreće na olimpijskim igrama, da ostanu što duže u Japanu i da se u zemlju vrate uspešni. Predsednik Vučić je uručio državnu zastavu vaterpolisti Filipu Filipoviću, koji će nositi na svečanom otvaranju olimpijskih igara u Tokiju. Puno je 10 večeri uzastopce bilo dvorište osnovne škole Milan Hadžić u Vojki i na tribinama i na terenu, ali i oko njega. Održan je turnir u malom fudbalu koji je ove godine okupio čak 18 ekipa, uglavnom iz ovog dela Srema, a nagradni fond je bio 100.000 dinara. Turnir je igran na renoviranim terenima za male sportove koji su perfektno uređeni zahvaljujući angažovanju vojačkog internacionalca Aleksandra Kolarova. Pokazalo se da je ovo idealan način da mladi u selu provedu letnje veče u sportskom duhu. Na kraju sve se završilo vatrometom i podelom nagrada. Prvo mesto je osvojila ekipa kladionice Soker, drugo mesto Cafe Corto, a treće ekipa Patriote. Igrač turnira je Slobodan Lazić iz pobedničke ekipe, a najbolji golman Stojan Stevanović iz ekipe Corto. Sutra promenljivo oblačno, malo svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 18 do 22, a najviša od 29 do 33 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijetan vam vikend.